Ja sam Goran Žarković, kandidat za predsjednika sindikalne organizacije SOEPS Kolubara. Pozivam sve radnike da izađu, da zaokruže našu listu, da nas podrže i da imamo veliku podršku od svih radnika. Tim koji predvodi su časni ljudi, pošteni ljudi koji su spremni za razgovore, koji su spremni da daju sve od sebe u interesu radnika. Naglašavam da smo se prihvatili u teškim trenucima i da ću opravdati sve što je meni ukazano poverenje. Imamo odličnu saradnju sa direktorom Miroslavom Tomašević. Nadam se da ćemo imati saradnju isto tako sa ministarkom i sa vladom Srbije. I još jednom pozivam sve naše radnike i izdvojenih preduzeća i naše kolege u Kolubari da izađu 14. i 15. i da daju podršku našoj listi koja nosi naziv Milan Đorđević Đokin.